Poštovani gledalci, želim vam dobar dan na početku Gradiške hronike izdanja za 5. juli. Ministarstvo financija Republike Srpske obezbijedilo je 133,3 miliona konvertibilnih maraka za isplatu junskih penzija za oko 224.000 korisnika u Republici Srpskoj, kao i za nešto više od 54.000 korisnika ovog prava u Federaciji Bosne i Hercegovine i inostranstvu. Sredstva će u zakonom utvrđenom roku biti doznačena komercijalnim bankama i javnom preduzeću Pošte Srpske, kako bi u petak 7. jula penzije bile isplaćene. Evo šta smo izdvojili za početak hronike. Tek nakon sanacije kanalizacionog kolektora, rekonstrukcija saobraćajnice kod Hrasta. Policija apeluje da građani prije odlaska na odmor zaštite svoju imovinu. U pripremi pjesma i spot za Mrvice. Konferencija Beba u Gradišci u petak 7. jula. Na raskrsnici ulica Vidovdanska i Kneza Lazara kod Starog Hrasta u Gradišci, gdje je krajem maja došlo do ulegnuća zemljišta i slijeganja asfaltnog sloja, u toku su geomehanička ispitivanja tla na dubini do 6 metara. Iako je na prvo vidljivo slijeganje asfaltnog sloja na raskrsnici kod Starog Hrasta, problem je mnogo veći i nalazi se na dubini do 6 metara na kojoj se trenutno vrše ispitivanja zemljišta kako bi se utvrdio sastav tla i sanirao kanalizacioni kolektor. Kompleksni radovi nisu mogli započeti prije nego što je obavljeno snimanje kolektora, a na početak sanacije uticao je i visok nivo podzemnih voda. Kada je pao vodostaj nakon snimanja smo došli do zaključka, odnosno vidjelo se da je jedna kanalizacijona cijev potpuno urušena, da je nestao materijal ispod nje. Razlog su podzemne vode koje su izrazito bile u prethodnom periodu. Ovo je godina koja je onako specifična, da je vodostaj Save bio visok do prije 20 dana, to se prije nije dešavalo. Ili evo, stvorili su sad neki preduslovi da radimo ispitivanje terena i nakon svih tih zaključaka ćemo raditi na konačnoj sanaciji kolektora. U pitanju će biti zamjena kanalizacionog kolektora u dužini od nešto preko 30 metara. Morat će se uraditi dvije nove komere, novi spojevi, stabilizacija terena. Dakle, kada utvrdimo kakav je sastav tla ispod, morat ćemo izvršiti potpunu zamjenu, stabilizaciju i na kraju pustiti kolektor u punu funkciju. On je sada trenutno u djelomičnoj funkciji, postoji određena opasnost da se uruši i dalje. Nakon ispitivanja i elaboracije o geomehanici tla, počeće sanacija kanalizacionog kolektora. On pokriva negdje preko 1500 potrošača trenutno, dominantno u naselju Senjak. On je profila preko 1200 mm, jedan od najvećih s obzirom da je najbliži pumpnoj stanici Kej. Tako da je njegova sanacija prioritetna. Kažem, nismo mogli do sada raditi s obzirom na visok nivo podzemnih voda. Ne bismo kvalitetno mogli uraditi posao u vodi, s obzirom da će iskopi biti i preko 4 metra. Sava je konačno ušla u korito, podzemne vode su se povukle i evo stvorili su se preduslovi za potpunu sanaciju. Poslije sanacije kolektora i podzemnih oštećenja pristupit će se sanaciji saobraćajnice. Podsjećamo, dio ulice Kneza Lazara na ulazu u raskršće ograđen je zaštitnom ogradom i postavljena je privremena saobraćajna signalizacija, pa se vozačima savjetuje opreznija i sporija vožnja. Odbornici Skupštine opštine Srbac prije dvomjesečne ljetne pauze na 22. sjednici lokalnog parlamenta usvojili su nekoliko važnih odluka. Odlukama lokalne skupštine opština Srbac poljoprivrednu proizvodnju iz budžeta u tekućoj godini podržat će sa 120.000 maraka. Najviše rasprave tokom sjednice vođeno je oko izvještaja o radu načelnika u prošloj godini, kao i realizaciji prošlogodišnjeg budžeta. Za ova dva dokumenta mi smo, ajmo tako reći, prezentovali rezultate rada u prošloj godini i, kao što sam i rekao na samoj sjednici u uvodnom dijelu, obrazlažući taj dio, imam razloga zaista sa mnogo toga biti zadovoljni u toku protekle godine. Na kraju krajeva i sami rezultati, odnosno te pozitivne posljedice koje su proistekle
iz tolikom obima aktivnosti govore za sebe, prije svega mislim na mnogobrojne, da kažem, projekte koji su realizovani u toku prošle godine na području naše lokalne zajednice, a sve da bome u sklopu sveopštih aktivnosti za koje se borimo već godinama, a to je u stvari podizanje mogućnosti za kvalitetnim životom na području naše lokalne zajednice i sasvim sigurno da smo na taj način kroz, kao što sam napomenuo, realizaciju tih mnogobrojnih projekata dali neposredan doprinos. Za razliku od prethodnih sjednica, odbornici iz reda opozicije manje su imali zamjerki na predstavljene izvještaje i osim kritike nudili su i konkretne predloge. Mi smo, kao i svaki put, se potrudili ispred opozicionih stranaka da damo svoje konstruktivne primjedbe i mislim da se to i osjetilo tokom čitavog skupštinskog zasjedanja. Gledali smo da svakako izbjegnemo, kako se kaže, političarenje, da doprinesemo na jedan pozitivan način svim prijedlozima koji su bili. Ono što smo smatrali, naravno, da treba podržati, mi smo podržali. Tamo gdje nismo bili sigurni u neke odluke, znači vladajuće većine, mi smo tu bili uzdržani ili smo bili protiv. Odbornici su usvojili izvještaj o realizovanim mjerama i preporukama glavne službe za reviziju. Nedoumica među opozicionim odbornicima bilo je povodom odluke o novom kratkoročnom zaduženju opštine u iznosu od 300.000 maraka. Pa mi smo izražavali najviše, da kažem, tu neku, da kažem, nesigurnost kod ovih novih kreditnih zaduženja, odnosno kod ovih nekih nameta koji bi potencijalno mogli opteretiti budžet građana. Bilo je tu i priče oko zamjene zemljišta u kontekstu nekih ranijih problema koje smo već imali kao skupština opštine. O kratkoročnom zaduženju kreditnom, dakle revolving kredit je u pitanju, koji već iz godine u godinu mi, da kažem, koristimo kao način prevazilaženja narušene trenutne likvidnosti. Tako da je to vid kreditnog zaduženja, kao što sam već istakao, koji se zanavlja svake godine. Atmosferom tokom zasjedanja i kvalitetom predloga vlasti i opozicije zadovoljan je predsjednik opštinskog parlamenta Miloš Budić. Jednostavno sve je to na neki način, jednostavno tačke koje su na neki način i varnice za poziciju i za opoziciju, tu se dolazi do sukobljavanja, do raznih riječi, međutim, evo, kao što je i prije mene naš odbornik dr. Saša Jović rekao, skupština je protekla u jednom, da ne kažem, skoro ne mogu reći mirnom tonu i dobrom tonu, bilo je to i dobrih i sa strane i pozicije i opozicije, dobrih i riječi i prijedloga samim tim. Činim se da zasluženo idemo na ovaj odbor koji će trajati svega 2 mjeseca, nešto možda i kraće. Odbornici su između ostalog usvojili informaciju o radu policijske stanice Srba za prvo tromjesečje tekuće godine, kao i plan za izmirenje neizmirenih obaveza prenesenih iz prethodnog perioda opštine Srbac. Policijski službenici Policijske uprave Gradiška pod nadzorom Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka 4. jula ove godine sproveli su operativnu akciju kodnog naziva Vidra, koja je usmjerena na rasvjetljavanje više krivičnih djela iz oblasti imovinskog kriminaliteta. U okviru akcije policijski službenici Policijske uprave Gradiška uhapsili su lice D.A. iz Gradiške, koje se sumnjiči za više krađa i prevara na području koje operativno pokriva ova uprava, tokom kojih je oštećenima pričinilo materijalnu štetu u iznosu od oko 8.000 konvertibilnih maraka. Iz policijske uprave Gradiška apelovali su da građani zaštite imovinu i preduzmu određene mjere kako njihovi stanovi i kuće ne bi bili meta kriminalnih lica tokom sezone godišnjih odmora, kada se i dešava najveći broj provala. Sezona godišnjih odmora je period godine u kojem se izvrši najveći broj imovinskih krivičnih djela, zbog čega iz policijske uprave Gradiška savjetuju građane da osiguraju imovinu u vrijeme svog odsustva. Načelnik odjeljenja policije policijske uprave Gradiška Dejan Trivković naveo je da prilikom kretanja na odmor novac, zlatni nakit i druge vrijedne stvari ne treba ostavljati u kući ili stanu, već u banci ili dati nekome od rodbine na čuvanje. Da obrate pažnju da njihov objekat koji ostavljaju ne odaje utisak da je napušten, dakle ne moraju biti spuštene roletne i tako dalje, jer će osobe koje to prate, koje eventualno imaju namjeru da nešto učine štetno njihovu imovinu, prepoznati da ta osoba nije kod kuće. Dalje, potrebno je da najbliže komšije upoznaju o tome da će biti odsutni, da bi komšije mogle da obrate pažnju da se u blizini njihovog objekta, kuće, stana ne nalaze sumnjive osobe, da se ne čuje neka buka i tako dalje.
Takođe je potrebno da preduzmu i druge mjere, ako je moguće, i tehničke zaštite, dakle da uvedu neki alarm u svoj objekat, da objekat obezbijede video nadzorom. U ovom periodu interesantno je i da i pored fizičkih lica i pravna lica često koriste te kolektivne godišnje odmore, tako da i svoju imovinu u toj situaciji ostavljaju prilično nezaštićenu i u toj situaciji je potrebno, znači, da se preduzmu određene mjere i tehničke i fizičke zaštite, dakle da obezbijede svoje objekte kako bi izbjegli situaciju da oni budu meta kriminalnih lica. Trifković je naveo da ne treba objavljivati fotografije sa ljetovanja na društvenim mrežama jer je to vrlo jasan signal da osoba ne boravi na svojoj adresi. Pored toga, ne treba ostavljati ključeve od stana, od kuće, na uopšte poznatim mjestima, ispod otirača, u nekoj cipeli, ispod saksije i tako dalje, jer je to poznato i drugim licima koji mogu na taj način doći do ulaska i dalje. Dalje što treba raditi, ne treba ostavljati ni u kojoj situaciji, da li se radi o objektu koji ima više spratova, ne treba ostavljati otvorene prozore i vrata, jer će upravo ove otvore iskoristiti lica da mogu da uđu u te prostorije i izvrše krivično djelo. Na području Policijske uprave Gradiška prošle godine u sezoni godišnjih odmora izvršeno je 26 imovinskih krivičnih djela. Zbog tog podatka apele policije treba shvatiti vrlo ozbiljno i preduzeti sve mjere u cilju zaštite imovine. Konferencija Beba u Gradišci biće održana u petak 7. jula u Kulturnom centru sa početkom u 10 časova, a za mališane i njihove roditelje pripremljen je zabavni program. Ove godine konferenciju Beba organizuju Grad Gradiška, Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske uz pomoć sponzora i medijsko pokroviteljstvo Radio Televizije Gradiška. Iz Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti rekli su da se za učešće na manifestaciji mogu prijaviti bebe rođene od Vidovdana prošle do Vidovdana ove godine. Za prijavljivanje je potrebno tog dana donijeti rodni list ili zdravstvenu knjižicu djeteta. Gradska uprava grada Gradiška je pripremila nagrade koje će uručiti gradonačelnik gospodin Zoran Adžić. Radi se o novčanim nagradama. Biće uručene nagrade najmlađoj bebi, bebi najstarijoj, bebi sa najviše braće i sestara, bebi koja na dan manifestacije slavi rođendan, kao i beba koja na dan grada je rođena 24.4.2023. Pripremljen je kulturno-zabavni program sa animacijama, znači učestvovat će nam javna ustanova Osnovna škola Danilo Borković sa horom mlađeg uzrasta, učesnici će nam biti i javna predškolska ustanova Lepa Radić sa starijom vrtićkom grupom i tu nam je Fazonko, znači da bi obradovao ove najmlađe. Iz nadležnog odjeljenja istakli su da je od Vidovdana prošle do Vidovdana ove godine rođeno 336 beba u Gradišci, a u prvih 6 mjeseci ove godine 161 beba. Također su pozvali djecu i roditelje da budu dio konferencije beba koja se u Gradišci organizuje 10 godina. Udruženje roditelja prijevremeno rođene djece Mrvice priprema pjesmu posvećenu Mrvicama. Ovih dana u Gradišci snimljeni su kadrovi za potrebe muzičkog spota koji će premijerno biti prikazan 17. novembra kada se obilježava Svjetski dan prijevremeno rođene djece. Na ideju da snimi pjesmu pod nazivom Mrvice došao je Dejan Pristajko iz Gradiške, član udruženja roditelja prijevremeno rođene djece. Pjesmu uz pratnju dječjih hora Vrapčići izvodi njegova kćerka Anastasija. Pjesma je nastala tako što sam ja dobio dvoje prijevremeno rođene djece. Starija kćerka je rođena sa 930 grama u 26. nedelji i sad već ima 5 godina i počela iskazivati neviđeni muzički talenat i onda sam ja to prepoznao i jednostavno u udruženju Mrvica smo i ja i supruga sa djecom svojom i odlučili smo da napravimo neki specifičan poklon za to udruženje koje će biti namijenjeno svoj prijevremeno rođenoj djeci. Tekst je radio moj prijatelj Rade Šušnjar, koji se inače ne bavi sa tim, ali jednostavno ima dara, nadaren je jako i ja sam ga zamolio, ajde Rade, napiši mi tekst za pjesmu o prijevremeno rođenoj djeci, Mrvice da se zove pjesma. I on je pitao me za kad to treba, rekao, po kad stigneš. On je za 10 minuta napisao pjesmu, ja sam odmah uzeo i sklopio muziku za tu pjesmu i jednostavno rodila se pjesma. U roku 20 minuta je nastala pjesma. U muzičkom spotu za pjesmu Mrvice bit će prijevremeno rođena djeca iz Gradiške, Laktaša, Novog Grada, Banja Luke, Srpca, Kozarske Dubice. Kadrovi su snimljeni na nekoliko lokacija u Gradišci.
Sa kadrovima smo završili u Gradišci. Ono što je montažer zapravo zamolio roditelje i nas kao predstavnike udruženja jeste to da zamolimo naše roditelje da pošalju neki video snimak ili fotografiju djece iz nekog ranijeg perioda, pogotovo kad su bili mali. Pa će oni nastojati da uklope sa te fotografije, odnosno i video snimke sa ovim što su snimili nove kadrove, tako da nadamo se da će to uspjeti, u stvari sigurni smo da će uspjeti, a sama promocija i prezentacija spota ići će pred 17. novembar. Udruženje roditelja prijevremeno rođene djece Mrvice tokom godine ima razne aktivnosti, organizuju donatorsko veče, te na prigodan način obilježe 17. novembar, dan prijevremeno rođene djece. Danka Miranić kaže da uvijek imaju aktivnosti koje podržavaju razni donatori. U svakom slučaju, ono sredstava što imamo i što se prikuplja ići će upravo u tom smjeru da to završimo i da udruženje zapravo ima taj svoj jedan prostor gdje će moći raditi, plan je da se rade tu didaktičke neke vježbe, terapeutske vježbe, da naši roditelji imaju prostor gdje da se okupljaju, da rade razne animacije za djecu i tako dalje. Ono što bismo željeli da se završi, a što nam traje već pune 3 godine, jeste zapravo na čekanju smo u zakonu o radu, mi smo išli prema ministarstvu rada da se majkama koje rode prijevremeno ostvari mogućnost bolovanja kao majkama koje rode blizance, jer našoj djeci zaista treba terapija duže nego što imamo to porodiljno bolovanje i uglavnom je majka ta koja je izložena tome da radi terapije, a obučava se na raznim institutima, trapistima i bolnicama kako treba da radi tretman sa djetetom. To je ono što još uvijek na čekanju, mi bismo voljeli da nas država tu malo podrži i da taj dio zapravo aktualizuje se ponovo na Skupštini Republike Srpske i da se to zapravo u nekom što skorijem periodu usvoji, jer to nam zaista puno znači. Udruženje roditelja prijevremeno rođene djece Mrvice u Republici Srpskoj osnovano je prije 6 godina. Cilj formiranja udruženja je pomoć i podrška porodicama koje imaju prijevremeno rođenu djecu, ali i podizanje svijesti javnosti o ovoj pojavi. Sutra se u Republici Srpskoj očekuje promjenjivo i nestabilno vrijeme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, najviše sunčanog vremena i bez padavina na jugu zemlje. Jutarnja temperatura vazduha većinom između 13 i 18, na jugu zemlje do 22, a najviša dnevna temperatura od 24 do 28 stepeni Celzijusovih. Toliko za ovo izdanje emisije Gradiška hronika. Hvala za pažnju.